Poštovani gledaoci, vi gledate Hroniku televizije Priboj. I ovo izdanje naše hronike, kao i uvek, započinjemo pregledom vesti dana. U pribojskom selu Ćetanj je danas završeno asfaltiranje puta u dužini od 1600 metara. Put Jarmovac-Pribojska banja 29. i 30. avgusta, odnosno u utorak i u sredu, biće zatvoren za saobraćaj od 7 do 17 sati. U Prijepolju danas održan sastanak na temu rešavanja problema vezanih za sigurnost i bezbednost učenika osnovnih i srednjih škola. Dodelom priznanja završen 12. međunarodni festival sportskog filma, Grand Prix pripao filmu Najbolji golman na svetu reditelja Vladimira Kurčubića. Fudbaleri FAP-a uknjižili 3 boda pobedom nad ekipom budućnosti 3-0. Značajna promjena vremena očekuje se u noći između ponedeljka i utorka, pa nas utorak očekuje na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima, a lokalno moguće nepogode. Temperature najviše od 27 do 31 stepen. Ne kaže se za džabe da se dva puta raduješ. Jednom kada kupiš brod, a drugi put kada ga prodaš. Kao i za kredit. Jednom kad dobiješ kredit, a drugi put kada ga vratiš. Kad će to da bude? I treći put, kad refinansiraš kredit u banci, Poštanska štedionica. Već 100 godina posluje i u dobrim i u teškim okolnostima. I još uz refinansiranje kredita dobiješ i dodatni keš. Usidri se bolje. Banka Poštanska štedionica. Najprestižnija i najglamuroznija sala za proslave u regionu, svečana sala hotela Terme 36.6 u Priboju. Za mladence gratis predsjednički apartman. Rezervacije 069-769-000. Neka vaša životna mašta postane stvarnost. Hotel Terme 36.6. U pribojskom selu Ćetanje danas je postavljen asfalt u dužini od 1600 metara asfaltnog puta, što je za meštane velika radost. Za asfaltiranje puta u Barama i u Ćetanju nalog je stigao od predsjednika Aleksandra Vučića prilikom njegove julske posete Priboju. Do sela Ćetanje ima 4 km od saobraćajnice koja vodi ka Strmcu. Dugogodišnja želja meštana da do svojih kuća koriste i asfaltnu trasu sada se ostvaruje i to zahvaljujući nalogu koje je izdao predsjednik Vučić prilikom nedavne posete Priboju. Čekali smo, Bogom je mnogo. A što se tiče značajnosti, to je značajno mnogo. Za građane mještane sela Ćetanja, znaš što znači put, a pogotovo sad asfalt. Mi smo 2016. doveli put, a evo ga sad asfaltiramo. Hvala Bogu, predsjednik je dao kilometar i pol. Mi smo sastavili mi jedno 700 metara od naših para, sredstava, te smo, s početka će biti naše od ozdo, ovo država asfaltira. Ja sam zahvalan, nikad sretniji nisam kod danas što je. Sad mogu da kažem da sam ja na asfaltu. Tako je na predlog lokalne samouprave. Ovde asfaltom danas pokriveno 1600 metara puta. Put je proširen pa će u ovoj dužini sa bankinama iznositi 4 metra. Asfaltni put odličan je preduslov za opstanak i povratak selu, čiji su meštani uvek težili napretku, pa su, kako kažu, još 70. godina prošlog veka u selu imali kanalizaciju i uličnu rasvetu, a zahvaljujući ovdašnjem dobrom izvoru planinske vode, nekada je u Ćetanju radila i mini hidrocentrala. Drago mi je što ovo selo konačno dobilo asfalt. 68. smo imali uličnu rasvetu i kanalizaciju, pa ja mislim zaslužio ovaj asfalt da selo dobije. Pa bila je hidroelektrana koja nam služa za rasvetu sela i uličnu rasvetu smo imali. Ćetanje je smešteno na padinama planine Javorije na 800 metara nadmorske visine, a u centru sela oko 20 domaćinstava. Zemlja plodna, a ljudi vredni. Bave se voćarstvom, pre svega uzgoje maline, ali i povrtarstvom. Put im je zlata vredan, pa se nadaju da će selo u buduće još više zaživeti. Evo već možete da vidite ovdje nove objekte koji su već počeli renovirati, već ljudi se vraćaju, nove zasade, malina. Nije bilo lako, ja sam znao da tjeram to po makadamu, dođem tamo ono već, kako se kaže, džibra. Posle ovoga prolaska puta nama je to već bilo veliki plus u ovoj priči oko asfalta, to da ne pričam, to
sami Bog nam je dao predsednika, te nam je to obećao. Naša dijaspora, naši momci koji su odselili odavde, eto, sve bila priča, bit će. Nisu mogli da se strpe, da sačekaju, otišli su trbuhom za kruhom, ali su nas pomogli. Hvala dijaspori koja nas je pomogla, bo mi smo to 600 metara mi izgurali sa našim novcem. Naši novci. Nismo čekali samo da nam Srbija da, nego da i mi uložimo nešto u tu Srbiju. Da pomognemo i mi s našim sredstvima pa koliko može. Uz netaknutu prirodu, čist vazduh, hladnu planinsku vodu, sada se uz asfaltnu trasu otvaraju i nove mogućnosti, pogotovo za seoski turizam, kažu meštani. Osim toga, neuporedivo lakše bit će i plasiranje poljoprivrednih proizvoda. Ima ljudi koji su zainteresovani za turizam. Velika je šansa. Cijelo selo to ima dobit. Nije to samo taj što otvori neki turizam, te neke kolibe ili šta ja znam, te bungalove. Svi mi to ima. Kogod proizvede sad ovo bilo šta, nikome nije teško asfaltom doći, kupiti. Kaže, kupi tele u Četanju, joj, kad ja to imam na asfaltu u Krajčinovićima, u Zabrnici, u Sjeverin, ako hoćeš da mu daš ono upola cijene nekako, nabrojiti te makadam, te loše, te slomim auto i tako. Inače, sad je sve dobro. Hvala predsjedniku Vučiću, da nije njega i njegove mašinerije tamo. teško bi bilo. Za bolje uslove života u ovom pribojskom selu preko Uvca, osim inicijative za asfaltiranje puta, lokalna samouprava pomogla je kako bi preostala neasfaltirana deonica bila što kvalitetnija. Zahvaljujem se u predsjedniku opštine, kompletnoj opštini, svim strukturama, svi su nam pomogli, to toliko i direkcija nam je dala dolje 40 kubika da naspijemo puta, još mi i tako, gdje nije asfalt, i njima se zahvaljujemo. Kilometrom i po asfalta od centra sela do glavne saobraćajnice ostvarena je dugogodišnja želja meštana ovog planinskog sela koji danas nisu krili svoje zadovoljstvo urađenim poslom. Zbog radova na rekonstrukciji, sutra i preko sutra, odnosno u utorak i u srijedu 29. i 30. avgusta, bit će na snazi potpuna obustava saobraćaja na trasi Jarmovac-Pribojska banja od 7 do 17 časova. Vozači će morati alternativnim putnim pravcima. A u Udruženju penzionera u Priboju do 5. septembra bit će produžen rok za prijavljivanje po oglasu koji je raspisao PIO fond za dodelu humanitarne pomoći penzionerima sa najnižim primanjima u vidu prehrambenih paketa. Prema uputstvu PIO fonda, opštinska organizacija penzionera u Priboju raspisala je oglas za dodelu humanitarne pomoći penzionerima u namirnicama i sredstvima za higijenu. PIO fond je za opštinu Priboj opredelio sredstva u iznosu od 211.000 dinara, a namenjena su korisnicima najniže penzije, odnosno penzionerima čija primanja ne prelaze 20.631,53 dinara. Za sada se prijavilo 100 pribojskih penzionera, a oglas je produžen i otvoren do 5. septembra. Prijavljivanje u prostorijama Udruženja penzionera u Priboju. Mi smo još 27. oglasili na oglasnu tablju Udruženja. Konkurs je bio oglašen do 25.8. pošto su bili odmori, pošto su dosta penzionera bilo po berbi malina i odsutnih iz Priboja i nisu bili obavešteni o ovome, mi smo se dogovorili da produžimo do 5. septembra još prijem. I ovim putem pozivam sve penzionere koji imaju primanja ispod 20.632 dinara da donesu svoj zadnji ček i predaju u Udruženje penzionera u naselje. Kriterijumi su od PIO fonda sljedeći. Rekli smo 20.632 dinara, broj članova domaćinstva koje se izdržaju na osnovu te penzije i starosna godine penzionera. Pravo da konkurišu imaju i oni penzioneri koji primaju inostranu penziju, ali jedino ukoliko zbir njihove penzije iz Republike Srbije i inostrane ne prelazi 20.631 dinar, kaže Peruničić. U Priboju po nekim evidencijama ima
preko 1700 penzionera ispod ovoga, 20.632 dinara, ali to nije pravi broj jer ima tu penzionera i koji imaju i dodatnu stranu penziju. Kad se saberu i strana i ova penzija koja ne prelazi 20.630 dinara, svi imaju pravo da konkurišu. Za sve one za koje utvrdimo da nisu donijeli ček od strane penzije, bit će odbijeni. Gotovo ista sredstva od PIO fonda u ove svrhe za pribojske penzionere opredeljena su i lane kada je pomoć primilo 182 naših najstarijih sugrađana. Mi smo prošle godine, pošto je bilo oko granice, oko 182 prijavljeno, donijeli odluku da svi podijelimo koji su prijavili pakete i on je prošle godine iznosio 750 dinara. On nije bio mali, količinski, ali vrednostno izgledao mali i svi su penzioneri bili zadovoljni. Zato ove godine mi isto gledamo, ako ne bude veliki broj, a mogne se neki solidan paket obezbediti, svi im ćemo dodijeliti, pa ako nešto bude još zatrebalo sredstava, daćemo od naših sredstava udruženja. Po okončanju konkursa komisija ima rok od 5 dana da istakne konačnu rang listu, a zatim teče i rok od 6 dana za eventualne prigovore. Nakon toga uslediće i nabavka paketa sa osnovnim životnim namirnicama i krenuti podela penzionerima koji su se našli na listi za humanitarnu pomoć PIO fonda, ističe Perunečić. Još koji minut posvećujemo penzionerima. Naime, penzioneri u Srbiji koji su se prijavili za penzionerske kartice koje će im od 1. oktobra omogućavati razne pogodnosti i popuste prilikom plaćanja roba i korišćenja usluga, od danas mogu da ih preuzmu u filijalama Republičkog fonda za penzijsko i invalidsko osiguranje kao i u svojim opštinama ili mesnim zajednicama. Penzioneri koji su se prijavili za ovu karticu dobit će putem svojih mobilnih telefona obaveštenje kada i gde da karticu preuzmu. Pogodnosti koje će penzioneri imati uz ovu karticu bit će omogućene na sajtu, odnosno istaknute na sajtu PIO fonda, ali i putem medija, novina i portala. Penzioneri će biti pozvani na sve velike akcije koje se nude i bit će obaveštavani gde mogu da koriste kartice. Inače, prijava za kartice počela je još 15. marta. Prijavilo se više od 730.000 penzionera. Oko 400 preduzeća, kompanija i maloprodajnih lanaca iz Srbije prijavilo se da bude partner vladi u ovom programu. U susret početku nove školske godine u Prijepolju je danas održan sastanak predstavnika rukovodstva opštine i direktora osnovnih i srednjih škola, a sastanku su prisustvovali i predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja i Policijske uprave Prijepolje. Izneti su problemi vezani za sigurnost i bezbednost učenika, od kojih će prema obećanjima većina biti rešena što je pre moguće. Ono što je važno kada je današnji sastanak u pitanju je da je ovo prvi put da se lokalna samouprava u Prijepolju na ovaj način aktivno uključi u rešavanje pitanja bezbednosti učenika na području opštine, istakao je predsjednik opštine Drago Popadić, koji je naglasio rešenost da se u skladu sa potrebama koje su izneli direktori osnovnih i srednjih škola do 1. septembra po hitnom postupku reše uočeni problemi, a rešavanje onih za koje je potrebno više vremena maksimalno ubrza. Tu su bili predstavnici Agencije za bezbednost saobraćaja, predstavnici policijske uprave, direktori ustanova koje mogu da doprinesu da se bezbednost đaka, bezbednost dece na prvom mestu pored škola poveća i odnosno podigne najviši mogući nivo. Konstatovali smo zaista da dosta škola nisu obezbeđeni, to jest nisu postavljeni znaci, nije saobraćajna signalizacija postavljena. To ćemo dati gaz da do 1. septembra sve što budemo mogli shodno budžetu da završimo, da to i završimo. Naravno, nije sve ni moguće odjednom jer imamo taj jedan period da dosta se nije radilo na tom, na bezbednosti i na uređenju zona škola. Mi svakako planiramo i da odradimo plan, da svaka škola bude planom pokrivena, odnosno da se uradi zoniranje škola i da prosto iz tog plana sve posle izvučemo. Danas imamo radove kod škole na Ratarskoj gde se postavlja radar Doppler i veštačka izbočina, odnosno ležeći policajac. To se isto radi i u Brodarevu.
pored gimnazije i vrtica smo već postavili zaštitnu ogradu. Plan nam je još da što više škola do kraja godine postavimo ogradu, a svakako u sljedećoj godini da planiramo da bukvalno svaka škola dobije radar, doplere, ogradu, ležeće policajce, da maksimalno uredimo sve što je moguće, a sve iz razloga da nam djeca idu bezbedno u školu. Od direktora osnovnih i srednjih škola koji su prisustvovali sastanku moglo se čuti da su najveći problemi uglavnom nedostatak zaštitnih ograda, saobraćajnih znakova koji upozoravaju vozače na zonu škole kao i pešačkih prelaza i svetlosne signalizacije u zonama škole. Naglasivši odličnu saradnju sa lokalnom samoupravom, predsjednica aktiva direktora osnovnih i srednjih škola u Prijepolju Jelena Dragutinović je izrazila i nadu da će obećano biti ispunjeno kako bi se poboljšala bezbednost za najmlađe Prijepoljce. Uglavnom su neobezbeđene saobraćajnice, to su zaključci sastanka, neobezbeđene su saobraćajnice, nedostaje signalizacija, negde potpuno nedostaje kao što je osnovna škola Mihajlo Baković gde imam mada. Imamo obećanja, iz ovih razgovora se iskristalisalo to da smo svi raspoloženi, da svi treba da radimo u interesu naših učenika, lokalne samouprave, da unapredimo uslove u kojima deca borave, tako da u najavi su nove aktivnosti lokalne samouprave, postavljanje signalizacije onda gdje je to nužno, postavljanje ležećih policajaca i mislim da će to biti vrlo efikasno i da ćemo u najskorije vrijeme imati rezultate našeg dogovora. Od predstavnika MUP-a moglo se čuti da će kontinuirano prisustvo policajaca pre i za vreme nastave velikog odmora biti obezbeđeno u matičnim školama u Prijepolju, ali da zbog nedostata ljudstva nije moguće to organizovati u školama van grada i u izdvojenim odeljenjima. Jedan od većih problema koji je zajednički za veći deo prijepoljskih škola koje su smeštene van grada je problem prevoza učenika i autobuske gradske linije na kojima usluge vrši autoprevoz Janjušević. Za rešavanje ovog, po svemu sudeći gorućeg problema, dogovoren je poseban sastanak na kome će biti reči samo o tome. Porukom gondolom do zvezda obeležen je završetak još jedne uspešne letnje sezone na Zlatiborskoj gondoli uz zabavno veče i etno zvuke. Na vrhu turnika proteklog vikenda posetioci su uživali u planinskoj muzičkoj magiji i nezaboravnoj atmosferi koja će ostati upamćena po romantičnom ambijentu, tradicionalnoj muzici, noćnoj vožnji, ukusnim zalogajima i prelepom pogledu. Istakla bi ovdje i nekoliko događaja koji su bili stvarno fantastični, to je bioskop na otvorenom koji je dva puta organizovan na gondoli, imali smo preko 180 učesnika, odnosno gostiju, tako da nam je bilo zaista divno da ugostimo sve te ljude, mislim da je bilo zadovoljstvo i njima, pokazalo se to i na toj drugoj projekciji i želeli smo da zatvorimo ovu sezonu sa ovom muzičkom magijom upravo ovdje na vrhu tornika, gdje gondolom želimo da stignemo do zvezda ove godine ovako, a sljedeće godine sigurno mnogo dalje. Kako je istakla direktorka Bojana Božanić, letnja sezona na Gold Gondoli bila je veoma uspešna, a mnogobrojni sadržaji organizovani na međustanici podigli su ponudu na viši nivo. Gold Gondola osluškuje potrebe i želje savremenog turiste, pa je tako ovim događajem još jednom dala novu dimenziju turizmu kroz savremeni i jedinstven pogled na boravak u prirodi. A dodelom priznanja završen je 12. Međunarodni festival sportskog filma na Zlatiboru. Grand Prix Gold Gondola pripao je dugometražnom filmu Najbolji golman na svetu autorke i scenaristkinje Katarine Sinđelić i reditelja Vladimira Kurćubića. Najbolji kratkometražni dokumentarni film je Kris Nikić Iron Man priča reditelja Jena Stafforda u distribuciji specijalne olimpijade Floride, Amerike i Crne Gore. Najbolji srednjometražni dokumentarni film je bio Kako smo zavoleli basket scenariste i urednika Vladimira Pajića u režiji Petra Petrovića i videostroja. Najbolji dugometražni dokumentarni film je film Legenda Čaira autora Vladimira Ristića i producenta Olivera Paunovića iz City Grupe iz Niša. Žiri Međunarodnog festivala sportskog filma dodeljuje nagrade za kratke igrane filmove. Ove godine je tu nagradu dobio film Edi autora Jana Vrhovnika koji živi i radi u Londonu. Nagradu Dinko Tucaković Gold Gondola za najbolju režiju dokumentarnog filma pripala je makedonskom ostvarenju Srećna 13. U produkciji Makedonske nacionalne televizije. Nagrada za najbolju fotografiju, dizajn i inovativnost dodeljen je filmu iz Španije Egoland, čiji je autor Ignasi López Fabregas. Najbolji film o ličnosti u sportu dobio je Kobrin put do zvezda u produkciji Sport kluba i Sport networka iz Beograda i Sportskog radija iz Skoplja.
Nagradu za najbolji film o visokomoralnim vrednostima u sportu pripala je autoru nemačkog filma Ko sam ja, Elena Kravcova, japanskog reditelja Yosuka Hosoija. Tri posebna priznanja dodeljena su za poseban doprinos filmskoj umetnosti i sportu, dokumentarnom filmu Čobo, portretu golmana Slobodana Janjuša. Užičanin Nemanja Nešić dobio je priznanje za dokumentarac o fudbalerima Slobode Kada stvarnost prevaziđe maštu, a novinarka Danijela Dragojević nagrađena je za film Do cilja. Fudbaleri FAP-a proteklog vikenda uknjižili su nova tri boda pobedom nad ekipom Budućnosti 3-0. U utakmici drugog kola Srpske lige Zapad FAP je u subotu na svom terenu po izuzetno toplom vremenu savladao Valjevsku Budućnost Krušik sa 3:0. Prvo poluvreme bilo je bez golova. Gosti su se odlučili za taktiku defanzivne igre tražeći šansu iz eventualnih kontranapada, tako da FAP-ovci nisu uspeli da probiju bedem u prvih 45 minuta igre. To se desilo u 65. minutu meča kada su kamionđije i načele ekipu Budućnosti. U listu strelaca upisuje se sveži Miroslav Marković, isti igrač postiže pogodak i u 82. minutu, a gol za konačnih 3-0 postiže u nadoknadi Đorđe Jakovljević. Evo kako meč komentarišu treneri obe ekipe. Po izuzetno teškom vremenu, u prvom poluvremenu skoro da nije moglo ni da se sjedi i da se gleda utakmica, kamoli da se igra, mnogo teško je bilo provesti to vreme na terenu, samim tim i učinak obe ekipe je bio skroman, igrači su bili nekako kao da su delovali nezainteresovani za igru, pogotovo mi koji smo trebali da nametnemo ritam i da otvorimo tu utakmicu na vreme, nismo u tome uspeli. Protivnik je izuzetno čvrst, disciplinovan, kvalitetan, to smo i očekivali. Drugo poluvreme je dosta bolje, ulaskom svežih igrača došli su i golovi i neke šanse, tako da na kraju smo uspeli da zabeležimo jednu izuzetno važnu pobedu. Okrećemo se narodnom protivniku, zahvalio bi se publici na podršci i ekipi Budućnosti sve najbolje u nastavku prvenstva. Došli smo ovde, da kažem, taktički da se malo i branimo i da pokušamo neke kontre, da ugrozimo go. Šta drugo reći, malo sam razočaran, iskreno vam kažem, suđenjem. Prevališ put od 5 sati i da ovako imaš suđenje, ne svira čist penal. Videli ste i sami ako ste, ali to sigurno ne umanjuje pobedu FAP-a i stvarno im čestitam i dorasu ekipa i želim da se što pre vrate u prvu ligu gde imaju mesto. FAP je prvi na tabeli sa 6 bodova. Maksimalan učinak u prva dva kola ostvarili su Čačanski Borac i Zlatibor. FAP narednog vikenda gostuje upravo Zlatiboru, pa će to svakako biti derbi trećeg kola Srpske lige Zapad. Posle veoma toplog vremenskog perioda stiže osveženje. Republički hidrometeorološki zavod izdao je upozorenje na pljuskove i grmljavinu koja se sutra očekuje u celoj zemlji. U centralnim i istočnim delovima Srbije je zbog mogućeg grada i olujnog vetra na snazi narandžasti meteo alarm. U utorak značajnija promjena vremena uz osveženje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom u svim krajevima. Lokalno se očekuju kratkotrajne vremenske nepogode, obilni pljuskovi sa količinom kiše većom od 20 mm za kratak vremenski period, grad i olujni vetar. Najniža temperatura u utorak od 16 do 22, najviša dnevna od 27 do 31 stepen. U sredu promenljivo oblačno i još malo svežije, mestimično sa kišom. Najviša dnevna temperatura kretaće se od 25 do 29 stepeni. U četvrtak promenljivo oblačno, mestimično sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Vetar slab i umeren severozapadni, jutarnja temperatura od 14 do 17, a najviša od 24 do 29 stepeni. I u petak promenljivo oblačno, povremeno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Do sredine naredne sedmice, uglavnom suvo sa dužim sunčanim intervalima. Dakle, značajna promjena vremena stiže nam u toku noći između ponedjeljka i utorka. Ako su vam dosadile vreline letnje, evo narednih par dana osveženja i nižih dnevnih temperatura. Pogledajmo još jednom pregled vesti dana. U pribojskom selu Četanj je danas završeno asfaltiranje puta u dužini od 1600 metara.
Put Jarmovac-Pribojska banja 29. i 30. avgusta, odnosno u utorak i u sredu, bit će zatvoren za saobraćaj od 7 do 17 sati. U Prijepolju danas održan sastanak na temu rešavanja problema vezanih za sigurnost i bezbednost učenika osnovnih i srednjih škola. Dodelom priznanja završen 12. Međunarodni festival sportskog filma, Grand Prix pripao filmu Najbolji golman na svetu reditelja Vladimira Kurčubića. Fudbaleri FAP-a uknjižili 3 boda pobedom nad ekipom budućnosti 3-0. Značajna promjena vremena očekuje se u noći između ponedjeljka i utorka, pa nas utorak očekuje na oblačenje i osveženje sa kišom, pljuskovima, a lokalno moguće nepogode. Temperature najviše od 27 do 31 stepen. Poštovani gledaoci, toliko za ovo izdanje Hronike televizije Priboj. Hvala na pažnji i prijatan dan.